Imajući u vidu da nisu evidentirana krivična djela koja bi izazvala uznemirenost javnosti, a nisu evidentirana ni narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, te je i broj saobraćajnih nezgoda u padu, stanje bezbjednosti tokom oktobra na području Policijske uprave Gradiška je zadovoljavajuće, zaključio je Bojan Škorić, načelnik Policijske uprave Gradiška na konferenciji za novinare na kojoj su predstavljeni rezultati rada policije za oktobar ove godine. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Gradiška u mjesecu oktobru tekuće godine evidentirano je 29 krivičnih djela, što je za 19,4% manje u odnosu na isti period prethodne godine, kada je evidentirano 36 krivičnih djela. Sva krivična djela evidentirana u mjesecu oktobru tekuće godine su rasvijetljena, te je ukupna rasvijetljenost krivičnih djela 100%. Po nepoznatom izvršiocu evidentirano je 11 krivičnih djela, od kojih je rasvijetljeno svih 11 krivičnih djela ili 100%. Analizirajući stanje iz oblasti javnog reda i mira, može se konstatovati da je evidentirano 20 narušavanja javnog reda i mira, što je za 5 narušavanja manje u odnosu na isti period prethodne godine, kada je evidentirano 25 narušavanja javnog reda i mira. Nije evidentirano ni jedno narušavanje javnog reda i mira u većem obimu, odnosno sa 5 ili više lica. Prema podacima iz Odjeljenja kriminalističke policije u proteklom mjesecu zabilježeno je 29 krivičnih djela, od kojih je 25 iz oblasti opšte kriminaliteta. Dva krivična djela iz oblasti zloupotreba opojnih droga, jedno krivično djelo iz oblasti privrednog kriminaliteta i jedno krivično djelo iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. U izvještajnom periodu došlo je do smanjenja ukupnog broja izvršenih krivičnih djela za 19,4% posmatrano na uporedni period u odnosu 29:36. Od ukupno evidentiranih 25 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta rasvijetljena su sva krivična djela, a nadležnom tužilaštvu podnošeno je 19 izvještaja protiv 27 lica. Evidentirano je 13 krivičnih djela protiv imovine, od kojih su sva rasvijetljena. Iz oblasti krivičnih djela protiv života i tijela evidentirana su 3 krivična djela, dok su iz oblasti zloupotreba opojnih droga evidentirana 2 krivična djela i 3 prekršaje, te je pronađena određena količina opojne droge. Na području koje pokriva Policijska uprava Gradiška u mjesecu oktobru evidentirana su 23 prekršaja iz oblasti javnog reda i mira, dok su u istom periodu prethodne godine evidentirana 34 prekršaja. Također evidentirano 45 saobraćajnih nezgoda, 3 manje u odnosu na isti period prošle godine, saopšteno je na konferenciji za novinare. Od ukupno evidentiranog broja saobraćajnih nezgoda, 10 saobraćajnih nezgoda je sa posljedicama po lica, a 35 saobraćajnih nezgoda je sa materijalnom štetom. Dva lica su smrtno stradala, također i prethodne godine su smrtno stradala dva lica. Dva lica su zadobila teške tjelesne povrede prethodne godine jedno i 8 lica je zadobio lake tjelesne povrede prethodne godine 9 lica. Ukupno je evidentirano 1426 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, koji su sankcionisani podnošenjem 13 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdavanje 1317 prekršajnih naloga. Iz saobraćaja je isključeno 102 vozača, od toga 81 vozač je isključen iz saobraćaja zbog upravljanja pod uticajem alkohola, 19 vozača je isključeno zbog upravljanja motornim vozilom prije sticanja prava na upravljanje, 1 vozač je isključen zbog upravljanja motornim vozilom pod uticajem opojnih droga i 1 vozač je isključen iz ostalih razloga. Također iz saobraćaja je isključeno i 30 vozila. U narednom periodu policijski službenici Policijske uprave Gradiška vršit će pojačanu kontrolu učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu posjedovanja zimske opreme. Također podsjećam da je propisana novčana kazna za vozače koji ne posjeduju za svoje vozila zimsku opremu 40 maraka. Ukoliko je vozilo vlasništvo preduzeća ili drugog pravnog lica, novčana kazna je propisana od 500 do 5000 konvertibilnih maraka. Također u ovoj situaciji kažnjava se i odgovorno lice u preduzeću ili drugom pravnom licu novčanom kaznom od 100 do 300 konvertibilnih maraka. Novčana kazna za fizička lica koja samostalno obavljaju djelatnost je u iznosu od 500 do 1000 konvertibilnih maraka. U oktobru je na području koje operativno pokriva Policijska uprava Gradiška evidentirano 226 ilegalnih migranata, 133 na području policijske stanice Gradiška, 73 migranta u opštini Srbac i 20 migranata na području Nove Topole, saopšteno je iz Policijske uprave Gradiška.